Po velikoj milosti i čovjekoljublju Božijem, Gospod nas je sabrao danas u ovoj Bogorodičnoj crkvi, koja iz godine u godinu se sve više ukrašava i privodi svoje lepoti za koju je zidana i namenjena. Okupili smo se ovde da bismo čuli reč Božju, da bismo čuli tu blagu i radosnu vest Evanđelja, koje nam danas, današnji praznik, poručuje da su blaženi oni koji slušaju reč Božju, tu reč koja je sadržana u Svetom Evanđelju, tu reč na kojoj počiva crkva Hristova. A šta je crkva Hristova? Da li je to ova ili bilo koja druga građevina u kojoj se sabiramo i okupljamo na bogosluženjima, ili je crkva Božja nešto mnogo veće, mnogo dublje, nešto što se ne da tek tako razoriti, uništiti, upropastiti, kao što znamo da su činili neprijatelji Hrista i hrišćanstva tokom i naše istorije kao hrišćanskog naroda. Crkva Hristova smo najpre, po rečima samog raspetog i vaskrslog Gospoda našeg Isusa Hrista, svako od nas, jer smo mi hram Duha Svetoga, stvari mi smo pozvani da to budemo, a koliko ćemo to biti, to zavisi od toga koliko se trudimo. Kao što je ovo zemaljski hram, građevina je pozvana i prizvana da bude ukrašena, oslikana, onako kako to po kanonima stoji, ali to ne zavisi ni od kog drugog, nego od ljudi koji u taj hram, u tu građevinu Božju dolaze, okupljaju se, a vidim i zadovoljstvo mi velika duhovna radost da vi kao narod Božji koji pripadate parohijama ove Uspenjske crkve, koja danas proslavlja svoju slavu, hramovnu slavu, da se trudite sa vašim sveštenicima, otcom Nikolom, otcom Vojom, sa ljudima iz crkvenog odbora na čelu sa predsjednikom Dragim Ralićem, s ovim divnim ljudima koji se okupljaju oko pevnice i pomažu da ova naša pesma ka Bogu bude zaista jedno delo sabranja naroda Božijeg. Vidim da se ova crkva, ovaj hram, polako iz godine u godinu dovršava, iako ih velilepnih dimenzija, to nekako ne stoji na put da on polako i nadajući se u Božju milost i vaše pregalaštvo za par godina bude kompletno završeno. Tako smo i mi, svako od nas pozvani, kao hram Duha Svetoga, da iz godine u godinu usavršavamo sebe, ukrašavamo sa što više dela ljubavi, sa što više smirenja, krotosti, da ne budemo srditi, da ne budemo ljuti. Vidite kako svet u kome pripadamo je pun srdbe, ljutnine, neistine, raznoraznih laži, a onda se pitamo što kad kiša pada hoće da nas podavi ili što sunce kad sija hoće sve da nas pogori. Zato što priroda je pod čovekom, jer je čovek kruna Božjeg stvaranja i Božje tvorevine. I sve drugo što vidimo, što znamo i što još nismo saznali, jeste pod upravom samoga čoveka kao krune Božje tvorevine. I onda kako čovek se ponaša, tako se ponaša i svet oko njega. Dok su ljudi bili blagi, skrušeni srcem i duhom, imali vremena jedni za druge, jedni drugima pomagali, nije bilo velike ljubomore, dok laž nije skoro totalno zamenila istinu u svakodnevnom životu, do tada i priroda koja nas okruživala bila blaga. Znali smo za lepa i topla leta, znali smo za proleće, za jesen, za zimu pokrivenu snegom, a danas šta imamo? I šta ćemo još imati? Ali to ne zavisi ni od čeg drugog, nego upravo od onoga, kao što rekao,
koliko smo spremni da ukrašavamo sebe kao hram Duha Svetoga. I za nas su 2 sedmice posta. Trudili smo se, ili se nadamo da smo se trudili koliko smo mogli, ili koliko smo hteli, ili osjećali potrebu, da te dane u miru provedemo postojeći ne samo telom, već i dušom i umom svojim i srcem svojim. Da iako smo bili kivni da tu svoju mržnju nekako potisnemo, izbacimo iz sebe i neka na njeno mesto dođe ljubav, neka dođe mir, neka dođe praštanje. Zato čuvši ove reči današnjeg evanđelja, ne zaboravimo da smo pozvani da budemo hram Duha Svetoga, jer smo blaženi ako slušamo reč Gospodnja, ali ne samo da je slušamo, nego već da je i svakoga dana i u svakom trenutku našeg ovozemaljskog života, koliko je to u našoj moći, našim skromnim ljudskim mogućnostima, da je izvršavamo i da je se pridržavamo, kao što smo čuli, da je slušala jedna od sestara, odnosno Marija, a Marta se isuviše mnogo brinula za ovozemaljsko. Neka presveta Bogorodica svojim zastupništvom u danu kada se uznela iz ovozemaljskog života i otišla Sinu svome u Carstvo nebesko, neka neprestano bdije nad svima nama, darujući nam snage da u ovom stradalnom i smutnom vremenu nađemo sebi mira i uteke, slušajući, izvršavajući blagu i radosnu vest Evanđelja, odnosno reči Gospodnje, reči Gospoda našega Isusa Hrista, kome slava i hvala va vek. Amin. Srećan vam praznik Uspenja Presvete Bogorodice.